I dobrodošli u novi video na kanalu Rode HD. On kliporamo na lekciji serijala škola, u ovom slučaju to je hemije za 8. razred, dakle ovo je disocijacija kiselina hidroksida soli i mera kiselosti. Pa da počnemo. Elektrolitička disocijacija je važan proces koji se dešava kada se kiselina hidroksid ili so rastvori u vodi. Elektrolitička disocijacija je proces u kome dolazi do razlaganja ionskih i određenih polarnih kovalentnih supstanci na ione pod uticajem polarnih molekula vode. Zbog toga što vodeni rastvori kiselina hidroksida i soli sadrže pokretljive naelektrisane čestice, ove supstance mogu provoditi elektricitet. Ioni soli i hidroksida mogu biti pokretljivi i ukoliko se ove supstance istope, pričamo nastaju rastopi. Zbog toga rastopi soli i hidroksida također mogu provoditi elektricitet. Elektroliti su supstance čiji vodeni rastvori ili se rastope i provode elektricitet. Pri elektrolitičkoj disocijaciji kiseline pod uticajem polarnih molekula vode raskida se polarna kovalentna veza u molekulu kiseline. Proces elektrolitičke disocijacije predstavlja se hemijskom jednačinom, a na strelici se piše formula vode jer se taj proces dešava pod direktnim uticajem molekule vode. Pod uticajem molekula vode pri disocijaciji azotne kiseline dolazi do raskidanja veze između atoma vodonika i atoma kiseonika. Na taj način nastaju ioni, a pri elektrolitičkoj disocijaciji nikada ne dolazi do raskidanja kovalentnih veza unutar kiselinskih ostataka, tako da čestica ostaje kao jedan ion. Kiseline su supstance koje disocijacijom u vodi kao pozitivne ione daju isključivo pozitivne ione vodonika. U vodenom rastvoru kiselina ne razlažu se uvijek svi molekuli na ione, što se više molekula razloži na ione kiselina, to je elektrolit jači. Kiseline koje su jaki elektroliti jesu ona jedinjenja koji su skoro svi molekuli razloženi na ione. Takve kiseline su na primjer hlorovodonična, azotna i sumporna. Hidroksid jesu supstance koje u vodi kao negativne ione daju isključivo hidroksidne ione. Mera kiselosti rastvora. Kiselost rastvora zavisi od odnosa količine iona u tom rastvoru. Vodeni rastvor koji sadrži H+ više nego OH- jeste kiseo rastvor u kojem ima više OH-. Iona jeste bazan, rastvor koji sadrži jednak broj H+ i OH- jeste neutralan. Mera kiselosti rastvora meri jeste pH vrednost. Skala pH vrednosti najčešće ima 14 jedinica, to jest pH vrednost najčešće je u intervalu od 0 do 14. Što je pH vrednost niža, vodeni rastvor je kiseliji, odnosno manje bazan i obrnuto. Kada je pH vrednost jednaka 7, vodeni rastvor je neutralan. Kiselinsko-bazni indikatori su supstance koje menjaju boju u zavisnosti od pH vrednosti rastvora, prave se od prirodnih proizvoda kao što su različite biljke ili insekti. Lako se mogu napraviti indikatori od različitog voća i povrća, što se može koristiti za provjeru kiselosti rastvora u svakodnevnom životu. Kiselost rastvora može se odrediti korišćenjem univerzalne indikatorske hartije ili pomoću uređaja koje se nazivaju pH-metri. Obnavljanje. Što je elektrolitička disocijacija? Elektrolitička disocijacija je proces u kome dolazi do razlaganja ionskih i određenih polarnih kovalentnih supstanci na ione pod uticajem polarnih molekula vode. Što su elektroliti? To su supstance koji čine vodeni rastvor ili rastope provode elektricitet. Što su kiseline? Kiseline su supstance koje disocijacijom u vodi kao pozitivne ione daju isključivo pozitivne ione vodonika. Šta su hidroksidi? Hidroksidi su supstance koje u vodi kao negativne ione daju isključivo hidroksidne ione. Što je mera kiselosti? Mera kiselosti rastvora je pH vrednost. I što su kiselinsko-bazni indikatori? To su supstance koje menjaju boju u zavisnosti od pH vrednosti rastvora. Eto, to je bilo to što tiče ovog klipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!